الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Stanje muslimana danas je više nego zabrinjavajuće. I svi bi trebali da se zapitamo zašto je to tako i da pokušamo, analizirajući naše stanje, doći do uzroka koji su doveli muslimane u ovo stanje. Ukoliko tu analizu vršimo kao mu'mini vjernici u Allaha dželešanuhu, kroz prizmu Kur'ana, kroz prizmu upute Allaha dželešanuhu, vrlo ćemo jasno i precizno definisati te uzroke i sigurno moći napraviti plan kako da ih prevaziđemo i kako da se naše stanje promijeni. Gledajući kroz Kur'an kako i zašto su slabili i stradali prijašnji narodi i posmatrajući naše današnje stanje, nalazimo veliku sličnost. I zato po kur'anskom učenju glavni razlog nedaća, problema, lošeg stanja u kojem se ljudi nađu jeste njihova udaljenost od Allaha dželešanuhu. El bu'du anillahi azza wa jel. Udaljenost ljudi od Allaha dželešanuhu, od njegove upute, zanemarenost islama i islamskih obaveza. To je uzrok svih uzroka. Kriza imana je kriza svih ostalih kriza. Ako čovjek nije blizu Allaha ili što god je dalji od Allaha, on je jednostavno kazano bliži i blizu. I podložniji svim negativnim utjecajima koje iblis vrši raznim metodama i sredstvima, pogotovo u ovom vremenu u kojem mi živimo. Zato povratak Allahu jeste jedini lijek, jedini izlaz iz ove situacije. Udaljavanjem od Allaha dželešanuhu ljudi čine i druge stvari koje jesu razlog ovog stanja u kome se nalazimo. Ako Allah nije na prvom mjestu, ako Islam nije orijentacija muslimana u životu, svakodnevnom životu na ovome svijetu, onda neminovno dolazi do zanemarivanja svojih vjerskih obaveza, kao što je na prvom mjestu namaz. Mi i dalje svjedočujemo da nas velika, velika većina ne klanja 5 vakata namaza. To je pokazatelj koliko smo daleko od Allaha. Zatim dolaze druge stvari, narušavanje međuljudskih odnosa, neposlušnost prema roditeljima, nepoštovanje starijih i autoriteta po bilo kojoj osnovi, zatim nedruženje sa Kur'anom, Kur'ana gotovo da i ne ima u životu muslimana danas, niti u njihovim riječima, kad govore, ne govore i ne citiraju Kur'an i kur'anske ajete, jer ga ne čitaju, ne znaju šta tamo piše, nažalost. U njihovim ponašanjima također ne možete prepoznati kur'anske imperative, naredbe i zabrane. Zatim, sve to zajedno
dovodi do potpunu odanost griješenju i grijesima. I to je upravo analiza stanja u kome se nalazi. Čovjek kada se oda grijesima, on jednostavno postane ovisnik o njima. Ogrijezne u grijesima. I grijesi se toliko rasprostrane, prošire, da postanu uobičajeni i da se prakticiraju od većine. I da onda oni koji na grijehe upozoravaju jesu radikalni, jesu ekstremni, jesu jednostavno vehabije. Jer kritikuju, jer upozoravaju na griješenje. Mnogi grijesi danas koje mi muslimani činimo, a koji su veliki grijesi po Kur'anu i hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, su se toliko među nama odomaćili da više niko ne govori da je to grijeh. Reći da je to grijeh je problem. I zazvati protiv sebe kompletnu sredinu, jer to svi radi. To je argument. Ta ovisnost od grijesima, o grijesima prouzrokuje sve ostalo. Povećanje kriminala, nasilja, nepravde, korupcije, narušavanje međuljudskih odnosa i svega ostalog što nagriza jednu zajednicu i jedno društvo koje nikako ne može naprijed sa takvim odnosom prema svojoj vjeri i prema grijesima. Jedan od najizražajnijih grijeha ovog vremena jeste ogovaranje, potvora. Nevjerovatno je koliko mi muslimani danas ovdje u Bosni i Hercegovini optužujemo jedne druge, potvaramo jedne druge, javno, u medijima, za najteže optužbe i najteže grije. To je strašno. I naravno, to širi razdor među nama, nejedinstvo i rezultat je ovo što jest, što imamo na sceni danas. Da nam puca po svim šavovima, da ne ide ni ekonomija, da ne ide ni porodica. I dalje je izvještaj u federaciji prošle godine je više umro nego što se rodilo. Samo to. Zašto se ne rađaju djeca? Zar muslimani ne vjeruju da je nafaka u Božjim rukama? Ne vjeruju. To svojom praksom pokazuju. I tako dalje. Koliko su grijesi opasni i da su oni u stvari glavni razlog propasti svih prijašnjih naroda, govori Kur'an. Svi prijašnji narodi, sve civilizacije koje su bile velike, svjetskih razmjera, jače i snažnije i naprednije od naše današnje civilizacije, kad kažem naše ove zapadne koja vlada i nama, pa su propali. Čitajte Kur'an, čitajmo Kur'an, braćo, pa ćemo vidjeti da je glavni razlog propasti tih civilizacija odanost grijesima, ustrajnost u griješenju. Normalno je da ljudi griješe, da pogriješi, ali je normalno da se kaju, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kullu bani adama hataun wa khairul hatain at-tawwabun. Svi ljudi griješe, to je narav ljudska, ali su najbolji među njima oni koji se kaju, koji se stalno kaju. Možda će nam sljedeći primjer iz historije islama poslužiti da malo lakše i bolje, slikovito shvatimo opasnost od činjenja grijeha. Za vrijeme Malik ibn Enesa, radijallahu anhu, osnivača malikijskog mezheba, u Medini se desio jedan čudan događaj. Nakon tog događaja je nastala uzrečica La yufta wa malikun fil Medine. Niko nema pravo izdavati fetvu dok je Malik živ. Malik ibn Enes, da mu se Allah smiluje i podari džennet. Umrla jedna žena u Medini koja je bila poznatija. Doveli su je njeni u gusulhanu da je ova žena koja je radila na tom poslu, gasalka, da je ogasuli i pripremi za dženazu i ukop. I kada je ova gasalka vidjela o kojoj se ženi radi, ona je onako
po, kako bi rekli, automatizmu izgovorila sljedeće riječi. Kazala je, vidite na što si spala, a znala si se sa svakim sprovoditi. Ona je rekla još malo, ne mogu doslovce prevesti to s arapskog, težu optužbu, znači optužilo je za nemoral sa mnogim ljudima, za zinalog. Allah je dao da se nakon tih njenih riječi njena ruka desna potpunosti ukoči i zalijepi za tijelo umrle. I ona se našla u vrlo teškom stanju. Ne može da makne rukom, da je odlijepi, odvoji od tijela mejita, umrli. Potralo je to. Porodica umrle čeka na polju. Kad su vidjeli da se nešto dešava, poslali su jednu ženu da provjeri u čemu se radi. Rodicu umrli. Ušla je žena unutra, ima šta da vidi. Strašan prizor. Strašan prizor. Vraća se i obavještava porodicu o tome šta se desilo. Dakle, da se ukočila žena gasalke, da je potpuno zalijepljena na tijelo mejita i da ne mogu, da se ne može nikako riješiti. Onda su se oni obratili ulemi i upitali ulemu šta da radi. Ulema se po običaju razišla. Jedni su dali prednost živom insanu nad mrtvim i kazali treba odsjeći jedan dio tijela te umrle i tako riješiti problem da stvar ide svojim tokom, a onda dalje medicinski tretirati tu živu osobu. A drugi su kazali ne, naprotiv, hurmet, svetost ili pravo umrle osobe je preče i jače nego pravo živog insana. Pa su kazali, odsjeće se njoj ruka, a mejit se ukopati tako s tim dijelom tijela njenim. Treći su kazali ne, ne može ni jedno ni drugo. Jer su hadisi jasni koji govore da su prava umrlih kao prava živih potpuno jednaka. I mi ne znamo šta da radimo. U tome je neko predložio, hajmo mi pozvati Malik ibn Enesa. On je najpoznatiji, najučeniji, najpobožniji, najugledniji u Medini u to doba. I otišli su po njega. Kada je čuo šta se desilo, prišao je vratima Gusulhane, pozvao tu gasalku i upitao je otvoreno, kaži nam, robinjo Božija, otvoreno, šta si izgovorila? Šta si uradila? Šta si izgovorila na račun umrle? Pa te Allah tako kazni. I ona, nemajući izlaza, priznaje i kaže, rekla sam to i to. A onda Malik ibn Enes, koji uči Kur'an, veliki fakih i alim, kaže, izaberite dvije žene, neka uđu unutra i neka postupe onako kako je Allah dželešanuhu rekao u kur'anskom ajetu: "Vallazina yarmunal muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajriduhum 80 jalda." Kaže Allah dželešanuhu: "A one koji potvore čedne i čestite mu'minke, muslimanke, a zatim ne dođu sa 4 svjedoka koji će to potvrditi, bičujte sa 80 bičeva. I nemojte im nikada više njihovo svjedočbu primati, prihvatati, jer su oni veliki griješnici." I kaže Malik ibn Enes, neka uđu dvije žene sa bičevima i neka bičuju tu gasalku koja je potvorila na pravdi Boga umrlu ženu, muslimanku, mu'minku, i kada to urade, Allah će dati da se taj slučaj završi. I bilo je tako. Svaka od njih je udarila po 40 bičeva, kada je zadnji puta, 80. put udarila bičem po leđima gasalke, Allah je dao da se ruka odvojila i da se slučaj završio. Braćo, ovo je samo jedan istini događaj zabilježen u historiji Islama, koji govori o opasnosti gibeta, ogovaranja i potvore. Negativne posljedice gibeta, ogovaranja, optuživanja muslimana jednih drugih, bez razloga, će se sigurno odraziti na naše društvo. One su sigurno tu.
Samo što mi to ne povezujemo. Što mi nismo svjesni opasnosti grijeha. Za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da su muhlikat. Veliki grijesi uništavaju, upropoštavaju ljude ljudske zajednice. Zato, braćo, pripremajući se za ovaj mubarek mjesec Ramazan koji dolazi, koji je evo na vratima, znajmo da nije dovoljno uz Ramazan samo postiti i klanjati teraviju, nego se pripremajmo da napravimo jedan veliki rez, da se upustimo u borbu protiv samih sebe, svojih navika i da se sustegnemo od grijeha svake vrste, ne samo u Ramazanu, nego da nam to bude svojevrstan trening, kurs, seminar pokornosti Allahu Dželešanuhu, kojim ćemo sami sebi pokazati da možemo biti bolji, da se možemo kloniti raznih grijeha, da možemo više klanjati, da možemo negibetiti. I kad tamo negdje čujemo da neko nekog ugovara negativne vijesti, glasine koje se šire o bratu muslimanu, ne prenositi to, ne lajkovati to, nego izbrisati sa Facebooka, suprotstaviti se, upozoriti, čemu to vodi, naše autoritete kaljati, optuživati za ovo, za ono, do te mjere da jednostavno ni jedan autoritet kod Bošnjaka nije ostao. Nikog ne treba poštovati, nikog ne treba uvažavati. I šta onda? Ko ovce bez pastira. Čekati novi pokolj, čekati novi genocid. Zato, braćo, shvatimo najozbiljnije ovo upozorenje od opasnosti grijeha na koje smo navikli, u kojima smo okorjeli. Iskoristimo ovaj mubarek Ramazan da se popravimo, da se liječimo od toga. I ja molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da budemo iskreni vjernici, da savladamo sebe, da se sustegnemo od grijeha, da bi zaslužili njegovu milost, jer samo nas on svojom milošću može spasiti i izvesti iz ove situacije u kojoj se nalazimo. Amin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha likum li wa lakum wasairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma الحمد لله أحمده سبحانه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه وأصلي وسلم على نبينا محمد حيث أمرنا بذلك في القرآن العظيم بقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo, želim da podcrtam da nije tačno da među nama Bošnjacima nema časnih, vrlih, poštenih, pobožnih. Naprotiv, naša historija svedoči da je uvijek među nama bilo takvih i da je Allah Đelešanuhu ovaj narod, nas muslimane Bošnjake, sačuvao od tolikih genocida cijelo ovo vrijeme, više od 10 puta fizičkog pokušaja istrebljenja Bošnjaka. Vjerujte, upravo zbog toga što je uvijek među nama Bošnjacima bilo iskrenih, pravih, poštenih mu'mina, Allahu odanih, koji su uspijevali da ostanu na Allahovom putu i pored svih izazova kojima su bili okruženi.